Evropa je podeljena na zagovornike i protivnike genetski modifikovanih organizama. A u nekim zemljama se ide dotle da se gajanje i promet GMO podvode pod zakon o terorizmu. Iako se od Srbije očekuje da promeni zakon, šef sektora za evropske integracije delegacije Evropske unije, Freik Janmat, kaže da Srbija tim zakonom zapravo može i da zabrani uzgoj GMO kultura. A šta je sa prometom? Da li je stav mnogih zemalja Evropske unije da ne moramo da dozvolimo, ali ne smemo da zabranimo važeći i za Srbiju? I šta očekuju Evropska unija i Svetska trgovinska organizacija sa kojom pregovaramo još od 2005. godine? Kakva je situacija u regionu kada govorimo o proizvodnji i prometu genetski modifikovane hrane? Odgovore na ta pitanja pokušat će da daju naše gošće Nada Mišković, predsednica Nacionalnog udruženja za razvoj organske proizvodnje Serbia Organica, i Marija Kalentić, regionalna direktorka organizacije Dunav Soja. Uskoro će nam se naravno pridružiti i moje koleginice iz Zagreba, Mašenka Vukadinović i Sarajeva Minela Jašar. A vi dobrodošle u studio Novog dana. Dobro jutro. Marija, dakle, radili ste istraživanje. Kakve će biti efekti GMO liberalizacije na tržištu Srbije? I sad, koji su sve mogući scenariji? Šta bi sve moglo da se događa? Tako je, Dunav Soja je u proteklom periodu, u stvari tokom 2015. godine, radila zajedno uz podršku Ministarstva poljoprivrede, uz podršku Nemačke organizacije za međunarodnu saradnju, kompanije Sidevi, pre svega sa preko 50 učesnika duž celog tržišnog lanca, od proizvođača soje, prerađivača soje, ali i korisnika, znači naših proizvođača mesa, jaja, mleka. I pokušali smo kroz ovu studiju da izmerimo koji su ti izazovi koji čekaju Srbiju kada se nađe na otvorenom tržištu. Šta je to zaista što će se desiti u momentu kada Srbija liberalizuje zakon, jer je Srbija trenutno jedina zemlja u EU koja ne dozvoljava uvoz genetski modifikovanih proizvoda. Šta će to značiti za 50.000 naših proizvođača soje u Srbiji? I pokušali smo da preporučimo neke mehanizme, da damo odgovore na ova velika pitanja, kako menjati zakone u skladu sa Evropskom unijom, a i dalje zadržati jedinstven položaj Srbije koju Srbija trenutno ima. A da pomenem da je Srbija jedina zemlja u Evropskoj uniji i uopšte u Evropi gde su trenutno sva jaja, meso, mleko proizvedeni i gajani upotrebom domaće srpske genetski nemodifikovane soje. Nado, izgleda da je problem sa genetski modifikovanom sojom u stvari to što se modifikacija vrši da bi mogla da se prska glifosatom, ili tako? Tačno. I sad izgleda da nam preti dvostruka opasnost i od genetski modifikovane hrane i od tog herbicida. Da li je tako? Tako je. Mada najnovije istraživanja kažu da je glifosat u stvari ono što je najveća pretnja u suštini. Taj herbicid koji se... Herbicid kojim se znači zasipaju biljke. Ove biljke koje su genetski modifikovane, one uspevaju da ostanu i pored velike količine glifosata koji se sipa, ali sve ostale biljke umru. I naravno, dugo se tvrdilo da je on potpuno bezbedan, ali istraživanja su pokazala da, znači, glifosat ostaje. Mislim, prva istraživanja su bila neka u Kanadi kada su ustanovljene, znači, da majke i novorođenčadi u stvari sadrže glifosat, a nakon toga... Kako su moguće posledice? Pa, moram da kažem, strašne. Pored karcinoma, autizma, znači, evo samo jedna od činjenica za autizam. Znači, doktorka Stefani Sanev je iznala jednu činjenicu koja je, moram da kažem, alarmantna, zato što 1970. svako 10.000 dete je bilo autistično. 2007. svako 150. 2009. svako 100, 2013. svako 50. A da li je potvrđeno da je to posljedica konzumiranja GMO? Rađena je uporedna jedna analiza sa statistikom da se tačno ona količina glifosata koja je krenula u upotrebu jako slaže sa pojavom autizma. Znači, skoro 97% se podudaraju te krivulje. Znači, ne možemo ostati prosto imuni na tu činjenicu. E sad, Marija, mnogi zemlje u Evropskoj uniji na različite načine su se borile sa time što su morale da dozvole promet GMO proizvoda. Šta na osnovu međunarodnog iskustva može da se uradi u Srbiji? Pa,
Tako je, Srbija može dosta toga da nauči od Evrope. Ipak u Srbiji trenutno situacija je takva, kao što sam rekla, da je kod nas većina proizvoda je proizvedena od domaće, genetski nemodifikovane soje. To je nešto čim Evropa ne može da se pohvali. U ovom momentu u Evropi, nažalost, Evropa nema dovoljno soje, koja je glavni sastojak stočne hrane, glavni protein za stočnu hranu. 85% proizvoda u Evropi trenutno su proizvodi, genetski modifikovani proizvodi, odnosno proizvodi dobijeni upotrebom genetski modifikovane stočne hrane. Zašto je ovako? To je tako zato što Evropa ne traži obavezno označavanje tih proizvoda koji su hranjeni genetski modifikovanom stočnom hranom. Kako može da izgleda ta oznaka? Da, ono što je Evropa dozvolila i što su evropske zemlje dozvolile, dozvolile su dobrovoljno označavanje proizvoda koji su bez GM-a. Jedna od takvih oznaka i standarda uopšte kvaliteta je i Dunav soja standard. Dunav soja standard upućuje ne samo na kvalitet bez GM-a, nego i na upotrebu dunavske soje, znači domaće, evropske dunavske soje u ishrani tih životinja. Ovdje imamo i neke proizvode, na primjer jaja iz Austrije, sva jaja u Austriji su trenutno sertifikovana prema Dunav soja standardu kvaliteta i bez GM-a su. Brojni proizvodi na švajcarskom tržištu, na nemačkom tržištu, i ono što nam je jako drago jeste da je prošle godine Ministarstvo poljoprivrede i zaštite životne sredine u Srbiji dozvolilo i zvanično upotrebu sertifikacije i označavanja proizvoda i na srpskim proizvodima. Ovo je jako važno i ovaj zaista značajan korak uopšte za pružanje transparentnosti na domaćem tržištu, i pre svega na ovaj način se pruža mogućnost našem potrošaču da ima pravo izbora. Da kada roditelj, kada potrošač, kada kupac dođe u prodavnicu, da ima ispred sebe jasno označen proizvod sa oznakom kvaliteta. E, ajde da pokažemo. Dakle, ali to je dakle dobrovoljno, to nije neki znak koji je primenjen svuda, nego ljudi koji proizvode, dakle, hranu bez GMO, oni sami... Dobrovoljno mogu da se opredele za ovaj kvalitet. I pretpostavljam da se uglavnom opredeljuju da označe dobro. Tako je, tako je. Ono što je važno u Srbiji jeste da je jako važno napraviti distancu između domaćih proizvoda i uvoznih proizvoda. Svi znamo da Srbija uvozi značajne količine mesa, trenutno i sada već. Znači, pre liberalizacije još zakona, mi smo na slobodnom tržištu i uvozimo značajne količine mesa, mleka iz Evropske unije. U Evropi, kažem, većina ovih proizvoda je već hranjena i hrani se genetski modifikovanom stočnom hranom. E sad, pretpostavljam da bi svi ljudi voleli da na svakom proizvodu znaju da li je on, odnosno da li je on GMO ili nije GMO. Ali to nije moguće, takvo označavanje. Zašto nije moguće? Pa nije moguće zato što u stvari Monsanto nije dozvolio da se obeležavaju, znači, proizvodi da su GMO. To je bio zahtev, znači, u svetu, da jednostavno tačno svaki proizvod bude obeležen da li je GMO ili nije, i da kupac ima prava da prosto da ima izbor. Kako to nije prošlo, sada, znači, postoje organizacije koje mogu da stave non-GMO, kao što je i Danijev soja. Znači, da jednostavno kupac može, kada uzme proizvod, zna da tu sigurno nema glifosata, da nema, znači, genetski modifikovanih organizama i da je bezbedan za ishranu. Dobro, evo ja predlažem da odemo do mojih koleginica, do Zagreba i do Sarajeva, do Mašenke Vukadinović i do Minele Jašar. Mašenka, jedno nedavno istraživanje pokazalo je da ovdje u Srbiji zapravo je jedna od najomraženijih reči ta GMO, i da je 90% građana Srbije protiv dozvoljavanja da se takva hrana ovde uzgaja i da se prometuje. Kakva je situacija u Hrvatskoj? I naravno, ako imaš pitanje, možeš da postaviš našim gošćama. Pa evo, ja osobno sam sumnjičava prema tome koliko su ljudi uopće educirani što znači GMO hrana i kakve posljedice može proizvesti. Što se tiče ovih političkih odluka, evo, naglasit ću samo naša eurozastupnica Marijana Petir već duže vrijeme zapravo zatražila je od Evropske komisije da se državama članicama odluči, dozvoli da samostalno odlučuju da li žele
dozvoliti uzgoj i korištenje GMO hrane. Na osnovi velikog broja provedenih službenih kontrola u području GMO hrane od strane sanitarne inspekcije kod nas pokazalo se da proizvodi u Hrvatskoj imaju sastav do praga od 0,9%, a uzorci u kojima je pronađena prisutnost GMO-a su uglavnom dijetetski proizvodi, uglavnom na bazi soje. Međutim, kada je riječ o kvaliteti hrane, da se sad vratim ponovno, GMO nije jedino zlo, pa bi ja našoj gošće pitala, evo, koliko je upravo važna ta edukacija, jesmo li nedovoljno informirani, jer i u trenucima kada se GMO hrana bude nalazila na našim policama označena, pitanje je koliko kupci doista znaju što kupuju. Evo, ja bih, ako mogu da odgovorim, znači, pa ću često pročitati da nešto ne propustim, zato što je informacija jako važna, skorašnja je. Znači, ove srede Evropski parlament se žestoko suprotstavio komisiji da ne treba da dozvoli uvoz 3 nove vrste genetski modifikovane soje, tolerantne na glifosat. Parlament naglašava da je glifosat, totalni herbicid, klasifikovan kao verovatno kancerogen od strane Svetske zdravstvene organizacije u maju 2015. Znači, to je odgovor na neki način da li Evropa, znači već se dižu znači, ti glasovi i svest da dobro. To jeste u stvari veliki problem. Dakle, Mašinka je pitala, hajde da probamo da odgovorimo, dakle, kako ljudi da znaju, kako da se informišu, da li je u stvari ta njihova neinformisanost najveći problem kada je reč o GMO? Čak i kada bi se sve označilo šta je GMO, šta nije? Da, treba svakako raditi na informisanosti šta jeste GMO, šta jeste glifosat, šta jeste Roundup, jer to je ime za glifosat često, ljudi ga koriste i pored toga što nema ponekad GMO-a, pošto se on uvozi u Srbiju kao herbicid, znači treba da se informišu, ali treba prvenstveno biti obeleženo. Sada nije obeleženo. Dobro, idemo sada do Sarajeva, do moje koleginice Minele Jašar. Minela, da li imaš pitanje za naše gošće? Marija, manje više sve ste rekli. Ja bih samo dodala da prema zakonu na tržištu Bosne i Hercegovine ne bi smjelo biti genetski modificiranih proizvoda. No, analize pokazuju da ih ima i to u velikoj mjeri. I stručnjake to ne čudi, kažu s obzirom na uvoznu orijentaciju države. A poljoprivrednici kažu da zapravo GMO u Bosni i Hercegovini ne smiju proizvoditi, ali mogu uvoziti hranu za životinje i ljude u kojima je sadržan GMO. I to je stvar zapravo uvozničkog lobija koji ovoj pojavi je nekom širom otvorio vrata. Kako rekoh, manje više tvoje gošće su sve to objasnile. Ja još uvijek postavljam pitanje šta li to onda mi jedemo kada s jedne strane ne možemo proizvoditi neke proizvode, ali imamo tako široko i liberalizovano tržište da ih uvozimo, tako da nekako zapravo nikad nismo sigurni. Međutim, ono što jeste bitno napomenuti jeste taj naš inicijalno razmišljanje i zapravo upućenost šta to kupujemo, da dobro pazimo i vodimo računa o to. Hvala vam. Mi, nažalost, stvarno više nemamo vremena, pošto nam je kraj regionalne teme. Ali bih samo dodala. Hajde, brate. Pa jedite domaće. Domaće? Znači, jedite domaće, prosto još uvijek nije GMO. Dobro. Hvala vam veliko. Dakle, mi smo u regionalnoj temi govorili o genetski modifikovanoj hrani i poruka naših gošća je dobro se informišite i jedite domaće.